U toku vanredne situacije u celokupnom zdravstvenom sistemu izazvanom pandemijom virusa COVID-19 smanjene su zalihe svih krvnih grupa. Zbog toga je značajno organizovanje akcija davanja krvi, a u Šidu je bila još jedna vanredna akcija, kaže dr. Milica Vasović iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Imali smo odličan odziv davalaca, iako je čak vanredna akcija gotovo duplo u odnosu na očekivani broj. Ono što nam je bitno jeste da svi su dobrovoljni davaoci zdravi i da nisu bili u kontaktu sa nekim ko je imao simptome korone infekcije ili da nisu u nekom skorijem periodu bili pozitivni ili imali upalu pluća kao posljedicu infekcije. Da su starosti od 18 do 65 godina bez neke hronične terapije i nekih ozbiljnijih hroničnih oboljenja i da naravno nisu putovali izvan Srbije u posljednjih 28 dana zbog aktuelne epidemiološke situacije. Akcija davanja krvi u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Šid bila je namenjena za davaoce iz Šida i okolnih mesta, kaže Rašćo Dudok iz Erdevika. Kad mogu, odazivam se davanju krvi. Ovo mi je 10. put. Lepa organizacija, lep gest. Pozivam sve mlade i ljude koji mogu, neka se priključe, da pomognemo drugima, onima kojima je ova krv potrebna. Među davaocima je bilo i oni koji su krv dali više desetina puta, ističe Nikola Mandić iz Šida. Ovo mi je 91. put da dajem krv, dobrovoljno davao sam više godina, duže. Radim u Viktorija grupi u Šidu i pozivam sve koji mogu da daju, da dođu da daju krv. To je nešto humano i lepo, lep gest za budućnost. Motivisalo mi je, u životu sam dobar čovjek, human. Hteo sam da budem human i ostaću dokle god budem mogao da dajem. Akciji davanja odazvao se 51 davalac, od kojih je krv dalo 48, od toga 6 po prvi put.